Međunarodni dan mira mladi iz nekoliko gradova Federacije Republike Srpske obilježili su odavanjem poštovanja stradalima na Tuzlanskoj kapiji. Dio je to projekta urodnjavanje izgradnje mira na lokalnom nivou koji realizuje udruženje Humanitarna organizacija Horizonti. Merima Skokić, online media asistent. Ovaj datum današnji nije slučajno izabran da to bude polaganje cvijeća ovdje u Tuzli s obzirom da je Međunarodni dan mira. Mir je nešto što je neophodno da bi mogli funkcionisati normalno, da bi mogli živjeti, raditi, surađivati. Naš glavni cilj jeste saradnja sa organizacijama iz cijele Bosne i Hercegovine, znači da se ne osjete te granice, da možemo, da oni vide da je moguće slobodno se kretati bez obzira da li si iz Tuzle ili Bratunca, Srebrenice, Gračanice, da mogu slobodno doći u Tuzlu i oni otići u Bratunac, da tu nema nikakvih problema i da bez obzira na to kako se zoveš ili gdje. Evo, iskoristili smo ovaj dan, Međunarodni dan mira, da pošaljemo poruku mira i da vidimo da mi možemo da se družimo i da želimo u stvari da širimo mir. Obilazak mjesta stradanja tuzlanske mladosti prilika je da se mladi iz Republike Srpske i Federacije upoznaju sa bliskom historijom, ali i da promovišu dobru regionalnu saradnju, istako je Asmir Šestan iz Tuzle. Evo, ja lično mogu da kažem da mladi ne samo putem projekata da se međusobno druže iz dva različita entiteta, nego i pored tih projekata da se oni nalaze, da se oni druže, a ne onako zapravo kako se predstavlja to da jednostavno oni nemaju kontakta jedni sa drugima. Na ovaj način želimo da povećamo svijest onih mladih ljudi koji još uvijek nisu, da tako kažem, probili zid druženja između dva različita entiteta, da pokušaju da jednostavno uspostave komunikaciju sa ljudima iz drugog entiteta, da na taj način razbijaju predrasude. Mladi nemaju problema sa suočavanjem sa prošlošću, a svojim postupcima pokazuju i da je suživot moguć, kaže Slađana Pajić iz Bratunca. Mi kroz ovaj projekat Mladi iz različite nacionalnosti iz Republike Srpske i Tuzlanskog kantona imamo priliku da pokažemo da možemo da razmijenimo različita mišljenja i iskustva u suočavanju sa prošlošću. Nije prvi put dolazimo ovdje, naravno družimo se, razmijenjujemo različita mišljenja, iskustva, najviše toga je druženje što je moguće među nama, iako smo različite nacionalnosti. Treba da nastavimo, da prenesemo i mladim ljudima jer je vrlo bitno zbog izgradnje njihove vlastite budućnosti. U četvrtak će ova grupa mladih o povratku i trenutnoj situaciji razgovarati sa predstavnicima mjesne zajednice Požarnica.